Господине Јуратовиќ, каков знак е синотешното гласање во Бундестагот кое заврши со голема поддршка од пратениците за одредување почеток на преговори за членство со Северна Македонија? Mislim da je to veliki uspjeh. Uspjeh prije svega za narod u Sjevernoj Makedoniji koji eto već dugo čeka da se taj proces počinje i ja osobno sam sretan i ponosan na to da nam je u jednom procesu koji je od marta ove godine trajao po pitanju diskusije oko ulaska, da je taj proces sad završen barem u njemačkom parlamentu i da je vlada dobila nalog da se u komisiji zauzme za to da Sjeverna Makedonija počinje sa predpristupnim pregovorima. Вчера вечер Бундестагот даде зелено светло и за Албанија, но двата документа, оној за Македонија и оној за Албанија, се разликуваат во содржината. Безусловен почеток на преговори со Северна Македонија, серија услови за Албанија. Sve što u tom zahtjevu što je zaključeno, ključno je ono što je pod rimskim brojem 3, a to da vlada praktično može dati od strane parlamenta može dati pozitivnu notu za ulazak Sjeverne Makedonije. Logično da kao i do svim dosadašnjim predpristupnim pregovorima postoje određene stvari u zahtjevu koje je bitno da bi se proces započeo i nastavio i kriteriji koji su tu u zahtjevu unutra su normalni kriteriji. Dakle, to sad ne bi trebalo posebno položiti pažnju. Puno bitnije, čini mi se, za sve čimbenike, dakle za koaliciju, za opoziciju, za zdrave demokratske snage, za društvo i tako dalje, da se sad zasuknu rukavi i počne raditi. Дали одлуката на Бундестагот е некаков сигнал за земјите членки на Унијата кои се уште се двоумат за тоа дали Северна Македонија треба во октомври да добие датум за преговори? Mislim da to što stoji unutra u zahtjevu da je to normalno što se očekuje u procesu i mislim da je puno bitnije činjenica da za one zemlje koje su još nesigurne da je ipak njemački Bundestag kao barem što se tiče pitanja najveće države i možda i ekonomski najmoćnije države u Europskoj uniji, da je to jasno, da je to signal za i ostale zemlje koje još nisu sigurne, ali s time su dobili sigurnost da se stvarno može Sjevernoj Makedoniji dati zeleno svjetlo, ali kao što i uvijek kažem, Sjeverna Makedonija ne smije biti žrtva neke druge zemlje, nego mora biti ocijenjena po svojim zaslugama, ali radi mira, stabilnosti i daljnjeg razvoja demokratskih institucija na Zapadnom Balkanu i lakših razvoja toga je potrebno i uzeti Albaniju u obzir. Albanija je tu puno kritičnije posmatrana i bilo je dosta teških diskusija i razgovora da li da i Albaniji damo svjetlo, međutim mislim da je zdrav razum pobjedio i to je sad najbitnije. Во наредните денови ќе учествувате на сесијата на парламентарното заседание на Советот на Европа. Што ќе порачате во однос на проширувањето и Западниот Балкан? Pošto će biti gospodin Macron tamo i držati govor i poslije toga je mogućnost zauzimanja pozicije i postavljanja pitanja, pokušat ću doći do riječi, barem imam tu podršku od mojih kolega, da upravo upozorim i Macrona na ozbiljnu situaciju na Zapadnom Balkanu i koliko je bitno da Sjeverna Makedonija, ali i Albanija dobiju zeleno svjetlo za predpristupne pregovore, jer je to jako bitno za mir i stabilnost ne samo na Zapadnom Balkanu i daljnji razvoj na Zapadnom Balkanu, nego za mir i stabilnost cjelokupne Europe. Jer na kraju krajeva Zapadni Balkan je dvorište Europske unije i ne može nam biti svejedno šta se i kako se dalje u tom dvorištu stvari odvijaju. To je jedna strana, a druga strana, pošto sam demokrat, sam apsolutno mišljenja da mi ako želimo demokraciju štititi i braniti u Europskoj uniji, onda moramo prije svega dati demokratima šansu u Sjevernoj Makedoniji i pogotovo u Albaniji s time što im pomažemo da izgrade funkcionalne državne institucije
koje su neovisne od politike, koje funkcioniraju, da bi na taj način uopće imali procesi, demokratski procesi, šansu za daljnji razvoj tih zemalja bez kojih nema budućnosti ni jedna ni druga zemlja. I cijela regija. I благодарам. Hvala i vama.